Službenici Policijske uprave Trebinje lišili su slobode 4 lica sa područja grada u sklopu operativne akcije Ulica 2023. Akcija je počela 20. jula i usmjerena je na suzbijanje ulične preprodaje opojnih droga na području Trebinja. Kako saznajemo, uhapšeni su Igor Ateljević, Dejan Kovač, Marko Ćorović i Davor Vuković i svi su odranije poznati policiji. Također je izvršen pretres hotela i hostela na području grada. Akcija se provodi i na području Nevesinja, Gacka i Bileće u cilju pronalaska predmeta koji se mogu dovesti u vezu sa krivičnim dijelom nedozvoljena proizvodnja i promet opojnih droga. Pronađeno je vatreno oružje čije držanje građanima nije dozvoljeno. Policijski službenici su jutros izvršili pretrese kod 5 lica inicijala DK, MČ, IA, DV i GT. Slobode su lišena, 5 lica su lišena slobode zbog postojanja osnovane sumnje da su počinili krivično djelo neovlašćena proizvodnja i promet opojnih droga opisano u članu 207 Krivičnog zakonika Republike Srpske. Kod lica inicijala GT nisu pronađeni predmeti i tragovi koji se mogu dovesti u vezi sa izvršenjem navedenog krivičnog djela. U operativnoj akciji Ulica 2023 oduzeto je 183,6 grama bijele praškaste materije koja svojim morfološkim karakteristikama asocira na opojnu drogu Speed, zatim je oduzeto 21,4 grama smeđe praškaste materije, 4,5 litra nepoznate žute tečnosti, najvjerovatnije da je riječ o amfetaminskom ulju za miješanje, ali će se to utvrditi naknadnim vještačenjem i određena količina tableta ekstazi, tačnije 12 tableta, precizna vaga i određeni telefoni, nosači, kartica i slično što će se koristiti za istražni postupak. Ono što želim da napomenem da je većina oduzete količine bila razvagana i spremna za uličnu distribuciju na području grada Trebinja. Operativna akcija je započela 20. jula 2023. godine i, kao što sam rekao, usmjerena je suzbijanje ulične prodaje opojnih droga. Ono što želim još da naglasim jeste da smo predmet završili sa ukupno 6 izvještaja o počinjenom krivičnom djelu neovlašćene proizvodnje i prometa opojnih droga protiv 7 lica i da smo dokumentovali 40 prekršaja po opojnim drogama.